Ćao svima! Dobrodošli na naš novi video! Ja sam Ervana. A ja sam Medina i danas radimo Vata challenge! Znači imamo ovdje vatu i teku i kremu. Znači namažemo malo kremi na nos i onda za 30 sekundi prebacivamo kako niste vatu na teku. dok će to ispast. Znači ako sam ja prva će brojiti na 30 sekundi i onda to više imat ćemo 30. I sada idemo. Eto ga. I sad sam ja prva. Evo sad ću ga samo da kameru. Znači 30 sekundi brojiš. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. I ovo što sam prenijela. Vidite kao što meni ostalo. A nije ovo ćemo svi vratiti. Zdravo, vidite kao što bi meni ostalo. Još jedan. Ovo sam ja. Ovo sam ja. Znači, idemo. 1, 2, 3, 4, samo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vidite ovo, čekaj, ide ovo. Ne nosi. I, znači 16 sam ja. 16. Sada ide Medina. Da. I evo nas. Ja sam vam više stavila krema, ali to nema veze. Čekaj. Možemo se zamijeniti mjesto, bit će lakše. Moramo se zamijeniti. Oko to. Evo nas. Evo Hajde. ga, počet ćemo. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sve sam! Nisu sve. Jesam. Kako? Jesam. Drugi ima nije. Sve. Sve. Imam još 2 runde. Idemo kod kupije. Sve. Opet smo se Sad. zamijenili na mjesto. Da, sad sam ja ono. Tako. Znači sad nema da skidamo rukom, sad samo... Kako je? A puhat smo. Idemo. 3, 4, sad. sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vidim sad kako je teško. To je jedan. Evo, znači ovo nisam. Evo ovo sam. Aj, prebala. Nije nešto dao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sad sam ja. Čekaj. Sad je Medina. Ovo moramo... Evo nas. Sad sam ja. Sad je Medina. Pardon. Znači sad je Medina. Ovo je druga runda. Idemo 3, 4, sad. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ovo se nalaži 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. I ove su sve vamo da. Ali tu se ne važi. I tebi su bilo odlako. Nisu. Jesu. Pa evo ga sam mi. Dobro, znači koliko je? Hajde zbroj. Hajde zbroj. Dobro. I ispali ste dole još. Pa da, ti sad bi se Ajde. računao, ovo je spalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opet me pobijela. I sad... Vidite koliko sam jasna. A nije da što nije puno. Nije. Znači, nećemo treću rundu. I to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se i komentaršite. I Ćao! pratite nas na društvenim mrežama. Da, link je u opisu videa, znači na Facebook, Instagram i tako dalje. Ćao! Čekaj. Sad je. Ćao. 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 Ćao! Ćao! Ćao. Ja vas gađam. Ćao. I sad čao. Ćao, čao. Ćao. I čao. Sad čao.